Pripreme za polaganje prijemnog ispita za upis u odeljenje računarskog smera za talentovanu decu Užičke gimnazije počele su 25. marta, a kako je najavljeno, prijemni ispit polagaće se krajem juna. Broj bodova maksimalan za taj ispit je 240, 120 je minimum koji treba đak da osvoji da bi mogao da konkuriše za to odeljenje. Odeljenje prima 20 đaka, regionalnog je karaktera, očekujemo, mi imamo uvek preko 10% učenika iz opštine Čajetina, takođe sjajni đaci kao i do sada, i očekujemo da će oni koji su zaista talentovani, vole matematiku, naravno uz to programe računara i informatike, imati priliku ovde da kroz kvalitetnije i veće proširene programe dođu do većih saznanja i do većeg napretka. Takođe, od naredne školske godine u Užičkoj gimnaziji biće otvoreno i matematičko odeljenje 7. razreda osnovne škole. Pa za njih se organizuje takođe prijemni ispit, poseban. Roditelji, đaci u saradnji sa profesorima iz osnovnih škola imaju saznanja o njihovim postignućima iz matematike. Matematika je za to odeljenje preduslov. I na osnovu toga mogu da se prijave, i taj rok prijave je otprilike negde, i polaganja prijemnog ispita je negde polovina juna, i to će izaći u časopisu konkursi. Oni treba prijave svoju decu, oni mogu da probaju da polože taj prijemni ispit i opet na osnovu rezultata prvih 20 može da uđe u odeljenje. Samim tim su stekli mogućnost da uče sedmi i posle osmi razred osnovne škole, odeljenja osnovne škole talentovanih za matematiku Užičke gimnazije. Sa druge strane, Tehnička škola Užice nastavlja sa dobrom praksom dualnog obrazovanja, pa će tako od naredne školske godine na raspolaganju biti još jedan novi obrazovni profil, operater za obradu metala. Valjonica bakra i valjonica aluminijuma, kao strateški partneri škole u tom poslu, učestvovali su u kreiranju ishoda znanja i veština, tako da su najbolji njihovi inženjeri iz proizvodnje učestvovali zajedno sa predstavnicima zavoda, predstavnicima ministarstva u kreiranju standarda kvalifikacija za novi obrazovni profil operater za preradu metala. Planom je predviđeno da na ovaj profil bude upisano 30 učenika, a ukoliko u narednom periodu ostale kompanije izraze potrebu za određenim kadrom, škola će biti spremna da odgovori na njihove zahteve i tako nastavi putem dualnog obrazovanja.